Predstavnici Fudbalskog saveza Srbije nastavljaju akciju doniranja sportske opreme amaterskim fudbalskim klubovima. Tim povodom danas su Fudbalski klub Mladost iz Banatskog Despotovca i Fudbalski klub Omladinac FAM iz Botoša obišli potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović, Velibor Mladenović, predsednik Fudbalskog saveza grada Zrenjanina, Vukosava Đapić-Atanacković, generalna sekretarka Sportskog saveza grada Zrenjanina i Snežana Vučurević, pomoćnica gradonačelnika, i uručili donaciju u vidu sportske opreme. Nastavlja se akcija Fudbalskog saveza Srbije pomoć klubovima u amaterskim rangovima takmičenja. Akcija je usmerena na to da se pomogne fudbalskim klubovima u njihovom radu, da razgovaramo sa njima i da vide da Fudbalski savez Srbije, koji se bavi takmičenjima na vrhunskom nivou, vodi računa i o klubovima gde se okupljaju meštani i igrači koji su ponikli u tim mestima. Želeo bih da pohvalim akciju Fudbalskog saveza Srbije da obiđe sve sredine i da im pomogne da se fudbal podigne na viši nivo. Ovo je samo jedan u nizu pomoći prema ovim klubovima, rekao je Velibor Mladenović, predsednik Fudbalskog saveza grada Zrenjanina. Danas je nastavljena akcija podela opreme fudbalskim klubovima. Danas je to učinjeno Fudbalskom klubu Mladost iz Banatskog Despotovca i Omladincu FAM iz Botoša. Danas je naš gost bio potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović. Prvo veliko čast za klubove da ih postane najveći zvanični Fudbalski savez Srbije, a svaka oprema, svaka pomoć svakom klubu jako puno znači i mnogo su klubovi zahvalni na tome. Za klubove nižeg ranga ovakva donacija je od izuzetnog značaja. Na ovaj način podržan je rad sportskih klubova kojima svaka pomoć puno znači u daljem radu.